Organizovanje manifestacije i skupova na relacije Vojvodina-Istra kroz prizmu očuvanja tradicije, kulturno-istorijskih znamenitosti, negovanja dobrih odnosa dvaju naroda, bile su teme susreta pokrajinskih sekretara Dragane Milošević i Nenada Ivaniševića sa direktorom turističke organizacije Umaga Milovanom Popovićem. Nenad Ivanišević istakao da je intenziviranje međuregionalne saradnje, posebno sa stanovišta turizma, od velikog značaja kako za Vojvodinu, tako i za Istru. Ideja ovog susreta jeste upravo razmena iskustva. Regionalna saradnja jeste nešto što karakteriše i Vojvodinu i Istru i naša ideja, i ja se zahvaljujem i sekretarki Milošević i direktoru turističke organizacije što su pokrenuli ovu inicijativu, jeste da sarađujemo sa najboljima. Ako učimo, učimo od najboljih, ako radimo projekte sa najboljima, ako se družimo, družimo se sa najboljima, jer samo ukoliko pratite najbolje možete biti još bolji. Dragana Milošević je ovom prilikom istakla da će u predstojećem periodu pažnja biti usmerena na razvoj kulture, turizma, razmenu umetnika i kulturnih događaja. Sada već tradicionalno dobri odnosi i saradnje između autonomne pokrajine Vojvodine i Istre, već godinama unazad dokazano tradicionalno dobra saradnja. Danas ćemo pokušati ovim sastankom i zahvaljujem se ovom prilikom i direktoru turističke organizacije Umaga na njegovoj poseti. Milovan Popović je ovom prilikom rekao da su srpski turisti dobri gosti u Istri i da se nada da će svojom posetom produbiti dalju saradnju dva regiona. Gosti iz Srbije su u Istri tradicionalno dobri gosti. Što se brojki samih tiče, oni nisu među top 10, međutim ono što možemo reći da su to sigurno vrlo dobri gosti, gosti koji znaju cijeniti destinaciju, koji znaju dobro jesti, koji znaju cijeniti naša vina i naša maslinova ulja. I mi se nadamo i vjerujemo da je i ovo jedan korak u toj daljnjoj produbljivanju suradnje i da će te brojke iz godine u godinu rasti. Učesnici susreta složili su se da su rad na očuvanju kulturno-istorijskog nasljeđa, unapređenje turističkih kapaciteta i povezivanje gradova i regiona od velikog značaja za međuregionalnu saradnju.